Predsjedništvo Bosne i Hercegovine nije postiglo konsenzus ni o AMP-u ni o mandataru za sastav vijeća ministara. Kako je objasnio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić, nije bilo konsenzusa, nisu se željeli, kako je kazao, preglasavati jer bi to značilo i svojevrstan kraj za AMP, ali ni u igri, kako je rekao, više ne bi bio Zoran Tegeltija kao mandatar za sastav vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Svi članovi predsjedništva kazali su da otvaraju na svojevrstan način mogućnost za dogovor, međutim, član predsjedništva Milorad Dodik kazao je da dok je on u mandatu u predsjedništvu, da neće glasati za AMP, a također je kazao da će razmisliti i o ostanku u budućoj koaliciji ukoliko do 5. septembra ne dođe do dogovora o formiranju vlasti. Mi u nastavku u ovoj temi razgovaramo sa našim gostom. Naš gost je kolega novinar Almir Terzić. Kolega Terziću, prije svega dobar dan. Kako biste vi opisali jučerašnji epilog ovih sjednica predsjedništva i prije svega taj odnos prema građanima Bosne i Hercegovine? Dobar dan vama i gledateljima BHT-a. Dakle, mi smo, ako se može tako kazati, dobili najbolje moguće rješenje, s obzirom da ukoliko bi se desilo da je došlo do bilo kakvog vrste glasanja, dakle, sasvim jasno da bi član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske glasao protiv ili potegao eventualno vitalni nacionalni interes Republike Srpske i tada bi sasvim sigurno zapali u tešku političku krizu iz koje ne bi bilo povratka. No, ni ovakav ishod nije dobar za građane Bosne i Hercegovine jer mi se već nalazimo u 8. mjesecu ove godine, dakle, računajući na 2 mjeseca prošle godine, imamo 10 mjeseci u kojem nemamo nikakvu vlast i treba jasno kazati da mi još uvijek nemamo ni konstituisanu parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine u cijelosti. Dakle, ozbiljna je politička kriza u Bosni i Hercegovini, to se osjeti neminovno, budžet nije usvojen, nemamo nikakve nove kapitalne investicije, dakle, sve je zaustavljeno u Bosni i Hercegovini, mnogi projekti čekaju, to nije samo pitanje autoputa Sarajevo-Beograd, nego i mnogi drugi i evo da dakle, u tom kontekstu priče, dakle, političari se krajnje neodgovorno ponašaju prema građanima Bosne i Hercegovine koji su, nažalost, se opredijelili sve više da odlaze iz ove zemlje. Član predsjedništva Milorad Dodik kazao je da razmišlja o mogućnosti napuštanja te neke buduće koalicije. Kako ona uopšte sada funkcioniše i šta bi to zapravo značilo? Pa dakle, nema govora o tome da postoji bilo kakva koalicija s obzirom da je tako, jeli, da ona djeluje. Došlo bi se do nekog političkog dogovora, nekog rješenja, ali s obzirom da nema nikakvog dogovora takvog na vidiku, jasno je da političari djeluju svako za sebe i da zapravo nemaju ni minimum postignutog konsenzusa oko toga šta je to prioritet Bosne i Hercegovine, da li je to evropski put Bosne i Hercegovine samo ili je pridruženi i NATO put Bosne i Hercegovine i koje su to zapravo unutrašnje reforme koje treba provesti u Bosni i Hercegovini kako bismo mi zapravo ostvarili svu ovu priču, jer bez onog konkretnog rada unutar same Bosne i Hercegovine mi zalud pričamo i o NATO putu i o putu u Evropsku uniju, jer se to neće samo od sebe desiti. Dakle, ono što je moguća bojazan za Bosnu i Hercegovinu jeste da se ova kriza produži i na 2020. godinu, a onda znamo da je naredna godina izbora u Bosni i Hercegovini i onda sasvim sigurno nesagledive posljedice po funkcionisanje institucija Bosne i Hercegovine, čak i pitanja hoće li budžetski korisnici od 1. januara naredne godine uopće moći primati plaću, s obzirom da ukoliko parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine do kraja ove godine ne usvoji izvršenje odluka o privremenom finansiranju za ovu godinu, 1. januara će prestati svaki vid mogućih transakcija preko trezora Bosne i Hercegovine. Kolega Terziću, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam. Podsjetimo još, poštovani gledalci, da su i na jučerašnji ishod sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine reagirali predstavnici Evropske unije. Oni su pozvali članove predsjedništva da postignu dogovor o spornim pitanjima kako građani ne bi trpili.